Dobar dan, ja sam Dalibor Petrović, imam 21 godinu i predsjednik sam organizacije mladih Demokratskog narodnog saveza odbora distrikta Brčko. Danas, kada ljudi govore o Evropi, najčešće misle na Evropsku uniju, a ta dva pojma nisu istovjetna. Geografski, Evropa se prostire do planine Ural, što znači da obuhvata i Rusiju, odnosno njen evropski dio. Osim toga, postoje dva koncepta ujedinjene Evrope. Jedan se odnosi na De Gaulle plan koji podrazumijeva jedinstven euroazijski prostor koji se prostire od Atlantika do Vladivostoka. Osim toga, ovaj koncept za sada nije realan. Sadašnja Evropska unija prvobitno je nastala kao unija za čelik 50. godina 20. vijeka. Interesantno je da je ova unija nastala između dva vjekovna neprijatelja Njemačke i Francuske. Unija za čelik je mijenjala svoje ime kako su pristupale nove članice. Tako nastaje Evropska ekonomska zajednica koja dobija današnji naziv Evropska unija. Evropska unija okuplja 27 zemalja članica sa administrativnim sjedištem u Briselu u Belgiji. Osim stalnih članica imamo i zemlje sa drugim statusom, od kojih je najpoznatiji kandidatski status za prijem u Evropsku uniju. Ovaj status podrazumijeva da određena zemlja uskladi sa Evropskom unijom svoj politički, ekonomski, pravosudni status kao i spoljne poslove. Zemlja sa najdužim kandidatskim statusom je Turska, koja je već sada kandidat 24 godine. Bosna i Hercegovina je okrenuta ka našoj zemlji, kako to tvrde naši političari. Ovo kažem zato što se mi na ovom putu krećemo brzinom puža, stoga navodi na razmišljanje da li su naši političari uopšte iskreni. Možda čak i jesu iskreni, ali im odgovara se nakrećemo većom brzinom od puža. Jer Evropska unija podrazumijeva zajednicu naroda i država sa jedinstvenom politikom, a možda čak i važnije sa jedinstvenim tržištem. Slobodno tržište podrazumijeva protok ljudi, roba, ideja i kapitala. I ono što je meni posebno važno, to je slobodan protok znanja. Također ono što nagriza sve zemlje kao i našu Bosnu i Hercegovinu jeste korupcija. Vjerujem da je Evropska unija dobar put i šansa da se u velikoj mjeri oslobodimo ove pošasti. Postoji opravdana bojazan kod dijela javnosti da u konkurenciji sa razvijenim zemljama Evropske unije, koji imaju razvijenu kulturu, ekonomiju i politički sistem, male zemlje, brojčano slabije, nemaju skoro nikakvih šansi, mogu biti samo radna snaga i deponija prljave industrije. Posebno u današnje vrijeme, kada je zaštita životne sredine jedno od gorućih pitanja u razvijenim zemljama Evropske unije. Međutim, ja smatram da smo mi zemlja razvijenih i umno sposobnih ljudi i da upravo kroz ovakve programe koje nam vi predstavljate, između ostalog ka svom putu ka Evropskoj uniji, mi možemo dosta osnažiti institucije političkog sistema, ekonomiju, podići svijest o razvoju društva koji podrazumijeva između ostalog visok stepen zaštite ljudskih prava. I ako mi dozvolite, mi nismo istih jednakih ljudskih sposobnosti, ali pred zakonom moramo svi biti jednaki. I to je ono što je moj ideal, da će svi ljudi u Bosni i Hercegovini imati jednake šanse. Ovo su samo neki od razloga zbog kojih smatram da je nama mjesto u Uniji država i naroda koji se zove Evropska unija.